Sura 95. Et-Tin, Smokva. Mek, 8 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Wat-Tini waz-Zajtun. Tako mi smokve i masline. Wa-Turi Sinin. I Sinajske gore. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. I grada ovog, sigurnog. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepše. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Zatim ćemo ga u najnakazniji lik vratiti. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. Samo ne one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Njih čeka nagrada neprekidna. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Pa šta te onda navodi da poričeš onaj svijet? أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Zar Allah nije sudija najpravedniji?